Ministar unutrašnjih poslova Irana Ahmad Vahidi potvrdio je da je danas helikopter sa iranskim predsjednikom Ebrahimom Raisijem imao incident pri sletanju u istočnom Azerbejdžanu. On je naveo da su se danas nakon otvaranja brane Kiz Kalasi, kojem je prisustvovao i predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev, Raisi i pratnja vraćali sa nekoliko helikoptera, od kojih je jedan imao prinudno sletanje zbog lošeg vremena. Prenela je agencija Tasnim. Vahidi je dodao da su spasilačke ekipe poslate u to područje, ali da će zbog magli i neprohodnosti terena možda biti potrebno vrijeme da se stigne do helikoptera. Komunicirali smo sa saputnicima predsjednika, ali je zbog područja komunikacija otežana i čekamo da spasilačke ekipe stignu do mesta nesreći sletanja helikoptera i daju nam informaciju, rekao je Vahidi. Na društvenim medijima pojavio se snimak iz helikoptera u kom se vide iranski zvaničnici. Nije potvrđeno kada je nastao snimak niti da li je autentičan, iranska agencija IRNA prenela je ranije, pozivajući se na izveštaje pojedinih medija, da je helikopter sa Raisijem navodno imao incident pri sletanju. Raisi je putovao u iransku provinciju Istočni Azerbejdžan. U Raisijevom konvoju bila su tri helikoptera, od kojih su dva sa ministrima i zvaničnicima bezbedno stigla na odredište, prenosi agencija Tasnim. Navodi se da su neki od predsjednikovih saputnika u helikopteru uspeli da kontaktiraju kontrolni centar i da je time porasla nada da će se ovaj incident završiti bez žrtava.